Imam u glavi neke varijante pred put gore da opredelim gde ću kome šta to da ostavim. Ostavit ću jedan deo svoje kolekcije u Bogatiću, gde sam trenutno u pregovorima sa opštinom da očevu kuću, moj otac je bio stvaralac u kulturi i reditelj i slikao, i osnivač i mačvanac slikarske škole i amatersko pozorište Janko Veselinović pre 70 i kusur godina. I sad, otkad nema moga brata više, ja sam vlasnik jednog dela tamo, sa mojom snajom sam se dogovorio da to sprovedemo, tako da ja svoj deo poklonim, opština njoj isplati i pretvori tu kuću u spomen kuću, pošto ima pod tim krovom su rasla tri umetnika i moj sin Damjan.